Njegovi, dakle, pomoćnici Uroš Arenac i Đorđe Petrović, četvrti sudija, Nenad Đorđević iz Arilja, delegat susreta i kontrolor suđenja, Sava Stefanović iz Šapca, upravo u ovom trenutku. Sudija, kažemo glavni sudija meča Predrag Simić iz Užica, označio je start utakmice. Vidjet ćemo šta će nam ona doneti. Domaći jesu favoriti, ali naravno favoriti uvek ne pobeđuju. Slog iz Požege, Plazinić, ušao da prođe Plazinić, pre njega je Đukić. Nije mogao pored Đukića i Milosavljevića, Plazinić da prođe, ipak došao je do lopte. Evo lopte za Janjića. Janjić po levoj strani. Evo prilike, kakvu je sad priliku propustio Bogićević. Dva puta protiv borca iz Čačka i sa Smederevom Ristić. Dobar udarac preko gola. 25. minut. Đukić i dalje sa loptom, Živanović, da vidimo, prolazi Živanović. Da vidimo i dalje to prilika, izašao je golman Radica gola i na kraju sve se dobro završilo po domaći tim. Vratio se Radić na vreme. 9. minut nastavka, dakle 54. minut se igra. Ćirović i Golubović. No vidimo. Da vidimo. Ovdje nema definitivno 9 metara. Ćirović. Uspeo je krajnjim naporom Golubović to da odbrani. Ali ipak lopta u autu pripada gostima. Možda zato nije ništa ni svirano. Đukić. Veselinović. Živanović i dalje, možda će šutirati Živanović. Udara Živanovića, sjajna intervencija Radića. Na kraju pokušava Veljko Nikolić ispred njega. Sjajno interveniše Borko Nikolić. Evo lopte za Mijailovića. 1-0, nema ofsajda. Sjajan pas Ristića i na kraju Mijailović dovodi domaći tim u vodstvo. 69. minut, 1-0 za ekipu Sloge iz Požege. Ostaje sad jedan igrač ekipe Sloge iz Bajine Bašte na terenu. Ristić, dugačka lopta ka Plaziniću, Božić. Dobro se snašao Božić. Plazinić usamljen, nema potrebe da pravi prekršaj. Evo Tešić, asistencija. Imali prilike 2-0! 2-0, strelac Vladimir Ćirović, veći deo posla odradio Tešić. Kakav blitzkrieg Sloge iz Požege! 71. minut, 2-0, Bajina Bašta u nokautu ili knockdownu. Sada stižu protesti gostujućih igrača. Samo se čeka poslednji zvižduk sudije Bojana Radića. Upravo u ovom trenutku to se dogodilo u derbi meču 20. kola Srpske lige Grupa Zapad, koji ste mogli uživo da pratite putem YouTube kanala Merkur X Tipa. Sloga Požega 2, Sloga Bajina Bašta 0, zaslužena pobjeda domaćeg sastava.